Evo prilike, gospođo Bob Krstić, da eto najavimo na neki način oporavak jednog važnog tigrovog entiteta, to je poslovni servis, imajući u vidu da se dugo nije moglo iz dohotka izdvajati, dakle, sredstva za finansiranje, za zanavljanje voznog parka. Ovih dana zaista je pravo zadovoljstvo čuti da je poslovni servis Tigra investirao, i to je značajna investicija, ako se ne varam, oko 250.000 evra u kupovinu novih kamiona. Pa evo da kažemo nešto o tome. Jeste, upravo ste. Ovo je jedna od prvih investicija posle dužeg perioda koji je Tigar, pre svega Tigar poslovni servis, imao u segmentu nabavke i obnove voznih jedinica. Pre svega imajući u vidu da zadnjih 6 godina nije bilo nabavki, a ovom prilikom su došla 2 tegljača i 2 poluprikolice koje smo nabavili od firme Scania. Sve ovo je rezultiralo aktivnostima koje je novi menadžment preduzeo od marta meseca 2013. godine, kada je došao i kada se susreo sa blokadom računa, obustavljenom proizvodnjom. U međuvremenu je pokrenuta proizvodnja i pristupilo se analizi tigrovih entiteta koji mogu realno da posluju na tržištu. Takav entitet je Tigar poslovni servis, koji svojim angažovanjem u 2013. godini to i opravdao. On je iskazao pozitivan neto dobitak od 13 miliona dinara u odnosu na neto gubitak u 2012. godini od 7 miliona dinara. Moram da napomenem da sve to ne bi moglo da se realizuje, da nije bilo rešenosti zaposlenih u poslovnom servisu da istraju u ovim naporima koje se cela kompanija ulaže da se sistem oporavi i postupak finansijske konsolidacije privede kraju. Nabavkom ovih novih kamiona mi faktički postajemo konkurentni na tržištu. Kamioni su Euro 6 standarda. Sa tim kamionima stičemo određene povoljnosti na zapadnoevropskom tržištu u smislu smanjenja troškova goriva i smanjenja troškova putarina. Neophodnost investiranja u nove tehničko-tehnološke inovacije je neophodno da bi ostali konkurenti na tržištu. Kupovinom ovih kamiona omogućeno nam je da apliciramo za dobijanje novih i atraktivnijih tržišta kako kod Tigra Tajesa, našeg velikog partnera, tako i za samu matičnu kompaniju, ali i za treće lice. Modernizacijom voznog parka sada Tigar poslovni servis u svom sastavu ima 15 voznih jedinica sa kojima može da posluje na inostranom tržištu i 10 voznih jedinica za lokalno domaće tržište. Transport je veoma važan segment u privređivanju, ali naravno bez dobrog voznog parka ne mogu se ostvariti dobri poslovni rezultati, a pogotovo govorili ste o tim uštedama koje se ostvaruju u međunarodnom transportu. Dakle, vaše su težnje da se i dalje u narednim godinama osavremenjava vozni park i da se kupuju nova vozila. Tako? Jeste. U planu za 2014. godinu je i kupovina 2 cisterne za prevoz praškastih supstanci sa kojima bismo opet još jedan segment na zapadnom tržištu mogli da osvojimo i da sa tim kamionima upotpunimo ponudu koju Tigar poslovni servis pruža, a takođe i da ostvarimo znatno bolje rezultate. Ako pogledamo vaše poslovanje unazad, da li možemo sada recimo da kažemo da Tigar poslovni servis polako staje na čvršće noge? Pa možemo tako reći, jer kao što sam malo čas napomenula, osim modernizacije kamiona, došlo je i u samoj poslovnoj politici poslovnog servisa promene, do optimizacije troškova. Sve je to bilo neophodno da se definiše na malo drugačiji način, zato što i rezultati iz prethodnih perioda pokazuju negativan trend, a evo sa malim promenama u 2013. godini oni su pokazali pozitivan trend u poslovanju i to je samo dokaz da Tigar poslovni servis zaista može da posluje i to vrlo uspešno da posluje.
Evo samo na kraju da kažemo i to, danas kada je jako teško doći do posla, ipak veliki broj mladih ljudi se interesuje za rad u Tigru bez obzira na problemu kojima se ova velika kompanija trenutno nalazi, tako da posebnog perioda rada na određeno vreme došlo je i potpisivanje ugovora za stalno, ali tako? Jasno. Imali smo situaciju da u proteklom periodu smo zapravo pokrenuli postupak sagledavanja statusa zaposlenih i 49 ljudi je dobilo ugovore o radu sa određenog na neodređeno radno vreme. Od toga 9 je iz radne jedinice energetika, 34 je iz fabrike obuća i 6 je iz fabrike Tigra tehnička guma. A za odabir ove grupe zaposlenih kriterijumi su bili sledeći: ključno radno mesto, dužina radnog staža i ocena rada. U budućem periodu je takođe u naznaci da će doći do daljeg broja sagledavanja proizvodnih radnika, jer su oni osnova za dalji napredak korporacije Tigra.